putnička kompanija White Coats Company je nastala oktobra 2017. godine. Na početku osnivanja kompanije imali smo 5 učenika, međutim vremenom je proizvodnja napredovala, tako da smo u skladu sa tim našu kompaniju proširili. Bavimo se proizvodnjom i prodajom antistres loptica. Naša ideja je nastala sa ciljem da se smanji stepen stresa i napetosti u društvu. Naš proizvod antistres loptice su namenjene svim generacijama. Prvenstveno su namenjene osobama koje su izložene stresu u svom privatnom i poslovnom okruženju i osobama koje su preopterećene obavezama. Prateći savremene svetske organizacije iz oblasti zdravlja i relaksacije, naša kompanija je uvela antistres program. Naš proizvod je u obliku loptica ili u obliku srca, može biti različitih boja i veličina. On je pogodan za osobe koje treba da se oslobode od stresa i od grčeva u kome se nalaze u svakodnevnom stanju. U našoj školi već 2 godine postoji učenička kompanija. Učenička kompanija je formirana sa ciljem da se učenicima približi i da se podstaknu na preduzetničke aktivnosti i na inovativno razmišljanje i stvaralaštvo. Naši učenici postižu zavidne rezultate i ove godine su učestvovali u finalu najbolje tehnološke inovacije. Škola preduzima sve što je u svojoj moći i daje potpunu podršku i osnaživanje učeničke kompanije. Dobra strana ovog učeničkog preduzetništva jeste ta što učenici u toku svog srednjoškolskog obrazovanja imaju mogućnost da upravljaju zarađenim novcem. U toku jedne školske godine takođe učenici imaju mogućnost da se takmiče na regionalnim, nacionalnim kao i evropskim takmičenjima. Cilj ovog programa jeste podsticanje zapošljavanja mladih i uključivanje u privrednu aktivnost. Evropska komisija prepoznala je ovaj program preduzetničkog obrazovanja kao jedan od najuspešnijih modela preduzetništva. Rad u učeničkoj kompaniji zahteva veliki rad i trud. Samim tim nailazimo na potpunu podršku direktora škole, prvenstveno razrednih starešina i predmetnih nastavnika. Lokalnu samoupravu još uvek nismo uključili, ali to ne znači da je nećemo uključiti u budućnosti. Naš proizvod, odnosno antistres loptice, izrađujemo po zahtevu naših kupaca. Smatram da je naša poslovna ideja veoma perspektivna iz razloga što živimo u vremenu u kome je stres problem broj 1. Učestvovali smo u mnogim projektima u okviru organizacije Dostignuća mladih. Oktobra meseca učestvovali smo na takmičenju Poslovni izazov, marta meseca nas očekuje takmičenje učeničke kompanija, a u aprilu mesecu imamo nacionalno takmičenje i socijalnog preduzetništva. Učestvovali smo i u takmičenju za najbolju tehnološku inovaciju i osvojili smo 5. mesto i novčanu nagradu. Kada se govori o antistres loptici, biznis se može proširiti, tako što ćemo predložiti firmama kupovinu sa štampanjem njihovog loga. Tako ćemo razviti samu kreativnost i dovesti do održavanja naših proizvoda i proširiti biznis, samim tim ćemo dovesti do povećanja profita. Može se reći da je od početne ideje izrade i prodaje antistres loptica, namenski za decu iz dnevnog boravka Sunce, da smo lako došli do tržišta i da se lako proizvod može plasirati s tim što treba da se prilagodi ukusu kupaca. Na samom radu loptica, od ideje pa do krajnjeg izgleda, stekla sam mnogo iskustva. Da rešim mnogi problemi i da dođem do pametnijih i praktičnijih rešenja. Ušla sam u osnovu biznisa i to mi je od koristi da u budućnosti, ako želim, započnem sopstveni biznis.